Grčka štampa zatražila je od vlade u Atini da ispita video snimke koji su se pojavili na internetu, a na kojima se vide borci izvesne oslobodilačke vojske Čame. Reč je o paravojnoj formaciji Albanaca iz oblasti Epir na severozapadu Grčke, duž granice sa Albanijom. Snimci su postavljeni na jednoj internet stranici na albanskom jeziku. Na jednom od snimaka vide se ljudi u uniformama u prostoriji sa zastavom Albanije i karta takozvane Čamurije, kako Albanci nazivaju Epir. Jedan od naoružanih ljudi pročitao je saopštenje o formiranju oslobodilačke vojske Čame, sedeći za stolom ukrašenom zastavicama Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Iz Albanije su već stizali zahtevi da se formira autonomna pokrajina Epir. Vlasti u Atini se povodom ovog slučaja za sada nisu oglasile.